Izvedili smo tri hidraulična ginekološka stola koja će omogućiti brže i lakše i efikasnije preglede za naše pacijente. Također, kao što smo svjedoci u prethodnom periodu, izdvojili smo sredstva iz budžeta grada za nabavku digitalnog mamografa za opštu bolnicu, također specijalno vozilo, kombi vozilo za potrebe hitne pomoći, također u ranijem periodu i automobil za polivalentnu patronažu, a pored toga i rashladne vitrine za vakcine. Također u narednom periodu imamo još niz aktivnosti i investicija, jedna od njih jeste i sanacija, odnosno rekonstrukcija ambulante u Zasjevici 1. Grad Sremska Mitrovica trudit će se i dalje da podigne zdravstvenu zaštitu na visok nivo kako bi naši građani... Nabavkom ova tri nova ginekološka stola cilj nam je da poboljšamo uslove rada u dispanzeru za žene, a također i da učinimo komfornije ginekološke preglede koliko je to moguće. Cilj svega toga jeste da povećamo broj preventivnih pregleda žena na karcinom grlića materice koji predstavlja drugi tumor po učestalosti kod žena, odmah iza tumora dojke, a tu je prevenabilni tumor, znači tumor koji možemo otkriti u ranoj fazi i kada ga otkrijemo u ranoj fazi, izlečenje je od 95 do 100%. Tako da, Dom zdravlja je u tom organizovanom skriningu za karcinom grlića materice koji obuhvata žene od 25 do 64 godine i to je ciljena populacija koja biva pozivana od strane dispanzera. Također, žene koje nisu u tom godištu mogu da se jave na, kod svog ginekologa da se pregledaju. To je taj oportuni screening koji će dobiti isti tretman, isti pregled kao ovaj u organizovanom screeningu. Kao što je Dražen najavio, bit će nabavka još tri ginekološka stola, tako da ćemo imati kompletirano, znači u svih šest ambulanti, nove stolove. Planira se još i nabavka 4D ultrazvuka. Tako da radimo na tome da se poboljšaju uslovi i da se kvalitet zdravstvene usluge podigne na viši nivo. Htio bih da kažem da ovi ginekološki stolovi, sad što su nabavljeni, prethodni su bili stari oko 25 godina.